U subotu 30. novembra 2024. godine u Parku Ravne 2 je otvoren još jedan zanimljiv paviljon. Paviljon posvećen najvećem svjetskom državniku i vojskovođi Aleksandru III. Makedonskom. Bila je ovo prilika da se prisutni upoznaju sa životom ove velike historijske ličnosti. O Aleksandru Makedonskom, njegovom značaju, posebno za ljude sa naših prostora, ali istinitoj historiji, govorio je dr. Semir Osmanagić. Borba za istinitu istoriju, borba za naš identitet. Ljudi bez identiteta, narodi koji ne znaju svoju prošlost, osuđeni su na asimilaciju. To se dešava već hiljade godina. Neka ovaj naš poziv današnji bude jedan umjetnički, istorijski krik koji će se čuti na našim prostorima. Da drugačije razmišljamo, da nam naša omladina bude svjesna da imamo razloga da budemo ponosni na naše ljude i na našega Aleksandra Makedonskog. Autor statue je profesor Darko Šobot, šef odsjeka kiparstva Akademije likovnih umjetnosti Univerziteta u Sarajevu, koji se također ovom prilikom obratio prisutnima. Zadatak izrade kipa, odnosno skulpture, je li, Aleksandra Velikog, Aleksandra Makedonskog, mi je bila veliki zadatak, možda najveći za sada. Mada se mi, ja i moje kolege, odnosno moje kolege i ja, sa odsjeka kiparstvo, već duži niz godina družimo sa profesorom Semirom Osmanagićem i na neki način mislim da uspješno realizujemo onaj njegov svijet mašte, odnosno koncept kako bi ovaj park trebao izgledati. Kao neka velika enciklopedija, otvorimo. Skulptori su sa svojim znanjima tu nekako mogu dati najadekvatniji odgovor. Jer mi smo naučeni, dugi niz godina se edukujemo, a rađamo se uglavnom sa tim Bogom datim talentom da možemo da oblikujemo prostor. Možemo potpuno za sve rečenicu, pa će nekako ono, kao pošto buhamo u krumu nastav tamo gdje dobro se nije zastavio. Imamo vještine da oblikujemo prostor. Skulptura je kompleksna stvar. Vi u stvari morate vladati taktilno materijalima, vizuelno. Skulptura je u stvari odnos volume na prostoru, graniči sa prostorom, sa linijom, sa plovom. To je igra konveksnih, konkavnih oblika. Postoje više naučnih disciplina koje su vezane za umjetnost, koje objašnjavaju svaliko kliku na formu jednoj koja objašnjava praktično na koji način se može jedna forma, može jedna forma oduzeti, dati snaga, prodor, prostor, ispoljiti energiju na način da li želite da forma bude statična dinamična. Ovom otvorenju je prisustvovala i velika grupa gostiju iz Makedonije, koji su izrazili svoje veliko zadovoljstvo što je jedna ovakva historijska ličnost prepoznata i u Bosni i Hercegovini, odnosno Visokom, na čemu su posebno zahvalni doktoru Semiru Osmanagiću i fondaciji. Ovim otvorenjem nastavljena je sezona koja je bila ispunjena brojnim sadržajima, a već 12. decembra nas očekuje još jedan značajan događaj. Otvorenje paviljona posvećeno Kulinu Banu, čime će najveća evropska galerija umjetnina postati bogatija za još jedan paviljon, a gosti će dobiti priliku da upoznaju i još jednu značajnu ličnost sa naših prostora.